Poštovani gledalci, počinje informativna emisija na televiziji MIG za sredu 14. septembar. Ja sam Ružica Čeperković, a ovo su najvažnije vesti. Gradonačelnik grada Kraljeva, dr. Predrag Terzić, posjetio je danas javno-komunalno preduzeće Čistoća Kraljeva. Javno-komunalno preduzeće Čistoća Kraljeva obišao je danas gradonačelnik dr. Predrag Terzić. Direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoće ukazao je gradonačelniku na probleme sa kojima se ova ustanova susreće. Evo, ja bih htio da se zahvalim gradonačelniku na poseti našem preduzeću, da se zahvalim u ime kolektiva što je došao da vidi sa čime mi raspolažemo, čime se bavimo, šta radimo, da sasluša i naše probleme i našu priču i nadam se u narednom periodu i da nam koliko je to u njegovoj mogućnosti pomogne u daljem radu i sređivanju grada. Oni najveći problemi sa kojima mi srećemo u radu, to je tehnika, znači kamioni, vozni park je dosta star, znači jako zadnjih godina pokušavamo, obnavljamo, uvek je potrebno, grad se širi, znate, veliki broj ljudi je došao u naš grad, znači širimo se na prigradska područja, seoska područja, sve to zahteva nove investicije, novo ulaganja, novu tehniku, tako da to je najveći, da kažem, naš problem sa kojima se susrećemo. Sve ostalo stižemo i da normalno, znači, radimo. Posle posete javnom preduzeću Pijaca, gradonačelnik Kraljeva nastavlja obilazak javnih preduzeća sa teritorije Kraljeva, a sve u cilju upoznavanja sa stanjem u kraljevačkim javnim preduzećima. Danas se nalazim u radnoj poseti drugom javnom preduzeću u Kraljevu, javnom komunalnom preduzeću Čistoća. Radi se o preduzeću koje obavlja nekoliko veoma različitih delatnosti. Od uređenja našeg grada, o brizi za čistoću, preko održavanja groblja, preko drugih delatnosti koje su od značaja za ovaj grad. Mislim da je stanje u čistoći relativno dobro, s tim što postoje nedostaci u pogledu tehničkih kapaciteta, odnosno zastarelosti voznog parka koji se koristi kako za odnošenje smeća, tako i za čišćenje i pranje ulica. Vidljiv je pomak u proizvodnji sadnog materijala koji je neophodan za uređenje parkovskih površina u gradu, jer ovo preduzeće samo proizvodi zasade koje kasnije koristi kako za uređenje grada, tako i za prodaju u svojim maloprodajnim objektima u gradu Kraljevu i na groblju Barutana. Nadam se da će kroz bolju organizaciju rada i kroz eventualno razmatranje mogućnosti promjena u okviru parking servisa ovo preduzeće postati efikasnije i da će se efektnije obavljati poslovi. O tome koliko će grad pomoći i na koji način razgovarat ćemo u narednom periodu. Ovih dana tezge na gradskim pijacama prepune su i spremne za navalu kupaca. Počela je prodaja povrća i voća za zimnicu. Naša ekipa posjetila je pijacu Kraljevu. Pripremanje zimnice je u punom jeku. Kamioni na pijaci su prepuni voća i povrća. Prodavci ne tako zadovoljni tražnjom. Ljudi svake godine izgleda imaju sve manje novca i to se osjeti. Nije kao nekada, pripremalo se mnogo toga od kiselih krastavaca, paprika, turšije, dojevara, šarene salate. Danas je malo onih koji uopšte misle na zimnicu. U poređenju sa prošlom godinom cene jesu više, kažu trgovci, ali to nije razlog slabe prodaje. Pa slabije još, od 10-15. Šta imate vi na vašem štandu, šta vi prodajete? Sve. Šta je to sve? Zimnicu, paradajz, paprika, krastavac i tako sve. Da li kupovna moć malo opala ili... Jeste, deca su pošla u školu i tako. U odnosu na prošlu godinu? Pa opale. Opale. Ovdje i bundeve, ovdje prodajete. Naše domaće. I sječeg polja, da. Šta se može spremiti sve od ovih bunda? Sve može. Može pite, može da se peče, može sokovi, komploti, može što sve. Prvoslav Brajković iz Stubla. Je li ovo vaš proizvod, vaš Moj. Fabrika? Kako ide prodaja? Pa neki dan super, neki dan loš. Šta kažu kupci? Pa ne, kad je dobra roba, kaže nije skupo, a čim je malo lošije, oni kuku. Zašto je najbolje ovo? Za ajvare.
Septembar je nekada značio zabavu za celu porodicu koja je sa gradskih pijaca u džakovima kući nosila sveže povrće da bi ga pretvorila u ukusnu zimnicu. Izgleda da su hipermarketi preoteli mušterije. Istina je da su često voće i povrće jeftiniji na rafovima megamarketa nego na gradskim pijacama. Ipak, kvalitet se ne može porediti. Na pijacama se osjeća život, roba je sveža, sugrađani mogu sami da biraju, dok kupovina u velikim prodavnicama oduzima dosta energije. Manifestacija Župska berba, posvećena grožđu, vinu, vinogradarima i podrumarima, bit će održana po 53. put od 21. do 25. septembra u Aleksandrovcu. Više od 5 decenija župske berbe, u čast bogatstva ubranog u nedrima Aleksandrovačke župe, u čast grožđa, u čast vina, u čast sunca, u čast truda marljivih župljana, poteći će božanska ambrozija fontanom vina na 53. župskoj berbi u Aleksandrovcu, koja se održava od 21. do 25. septembra ove godine. Najveća svetkovina vinogradara Aleksandrovačke župe i ove godine okupit će brojne vinare i izlagače, kao i sve ljubitelje ovog rajskog nektara, pitkog župskog vina, koje će se točiti dokle god traje berba. Uz gurman luke, dobrodošlice i čašicu župskog vina u Vinskoj ulici, oko 400.000 posetioca će imati priliku da učestvuju u karnevalu, da prisustvuju defileu učesnika župske berbe, da posete brojne koncerte i izložbe, kao što je poljoprivredna izložba gde će brojni izlagači predstaviti neizmjerno bogatstvo ove prapostojbine vina. Tradicionalna manifestacija župska berba održava se u Aleksandrovcu od 1963. godine, dok sama proizvodnja vina u ovoj regiji seže davno u istoriju, a svi zainteresovani mogu pogledati postavku Jedinstvenog muzeja vinarstva i vinogradarstva, koja ilustruje istorijski razvoj vinogradarstva ove bogate vinogradarske regije. U hotelu Ratanj na Kopaoniku sve je spremno za predstojeću zimsku sezonu. Zimski aranžmani već u ponudi. Hotel Ratanj se nalazi na Kopaoniku ispod vrha Mali Karaman na nadmorskoj visini od 1786 metara, odmah pored ski staze. Jedan je od najstarijih hotela na ovom najpoznatijem srpskom skijalištu. Prvi put je otvoren 1958. godine, a potpuno je rekonstruisan 2013. godine. Tokom svih ovih godina je postao jedno od kultnih mesta na Kopaoniku, pre svega zbog specifične atmosfere i dobrog provoda za sve uzraste. Pored odlične pozicije i smeštaja, Ratanj svim gostima obezbeđuje besplatne ski i bot časove svako jutro, a naročito brinu o deci za koju organizuju ski kampove. Ko umjesto sportskih aktivnosti više voli dobru hranu i piću, u Ratnju će sve to naći po izuzetno pristupačnim cenama. Što se tiče ponude za zimsku sezonu, sve je spremno, zimski aranžmani već u ponudi. Zimska sezona, evo mi smo juče i pustili našu ponudu za zimu, pustili smo cene, a zimska sezona počinje 3. decembra kada počinje ski opening i otvaranje sezone. Šta je to što ste za goste za zimsku sezonu? Za zimsku sezonu imamo mnogo iznenađenja, vi znate da Ratanj uvek ima neko novo iznenađenje. Ove zime, pored Sretenja, kada za goste priređujemo gratis kuvani pasulj, kuvano vino, kuvano rakiju, namera tokom zime dovedemo pored toga što ljudi smeštaju hranu, ovde vidimo i neke sportove, imamo i svoju žičaru, tako? Jeste, znači izvanredna je žica Mali Karaman, a pored toga nešto novo što je u Ratnju, to je novi avantura park ovde pored samog objekta što je izrađen, imamo veštačku da sve one koje žele da zimu provedu u Ratnju, gde mogu da se informišu, na sajtu ili kako je? Da, zainteresovani slobodno mogu da pogledaju sajt rtanj.rs, a sve informacije mogu da dobiju na naš broj telefona ovde, to je 547-0090 ili u Beogradu. Hotel raspolaže sa 235 posteljina u dvokrevetnim, trokrevetnim i četvorokrevetnim sobama. Svaka ima kupatilo, TV i Wi-Fi internet. Smešta je na bazi polupansiona Švedski sto. U okviru hotela se nalaze ski bar, kamin sala, etno restoran od Džaklija,
pansionski restoran, lobby wine bar, spoljni kiosk brze hrane, otvorena terasa, ski rent i ski servis, sauna i skijašnica. Pored hotela postoji i višenamenski prostor Rtanj B, kao i zabavni park, avantura park, veštačka stena i sistem zipline. Buđi na zidovima. Brzo, lako, jednostavno. Sredstvo protiv buđi ozon, Nevena, SPB Kraljevo, preko puta Tempa. Sedmični statistički pregled stanja bezbednosti saobraćaja i zaštite od požara na području grada Kraljeva za period od 5. do 11. septembra 2016. godine izgleda ovako. Bezbednost saobraćaja, broj saobraćajnih nezgoda 10, od toga sa povređenim licima 5, sa materijalnom štetom 5. Posledice, teže povređeno lice 1, lakše povređena lica 5, materijalna šteta u dinarima 450.000. Broj evidentiranih prekršaja iz bezbednosti saobraćaja 521. Zaštita od požara, nije evidentiran ni jedan požar. U Galeriji Kulturnog centra u Ribnici u sredu 14. septembra u 20. časova biće otvorena izložba o trajanju autorke Ljubice Trifunović, mlade umetnice iz Kraljeva. Čovjek je vremenom ograničeno biće, sasvim je racionalno i prihvatljivo da zato teži što dužem trajanju. Ako sagledamo planinu kao nešto postojano, arhetip večnog, budući da se ona menja kroz vreme, ali ostaje tu gde jeste, dakle traje, onda zaključujemo da čovjek težeći večnom pokušava da je oponaša. Uči o prirodi, jer je ona planina, sa aspekta naše prolaznosti i konstantna. Nasuprot večnosti stoji trenutak. Publika danas traži kratku, površnu informaciju, lak prikaz i jednak trenu, koji je već zamenjen sledećim. Trajanje kroz vreme je zanemareno. Oni koji se ne obaziru na ove činjenice postaju površni. Trajanje jeste planina, može biti i težnja i izazov. Ljubica Trifunović rođena je 1994. godine u Kraljevu. Diplomirala je osnovne akademske studije slikarstva 2016. godine na Fakultetu likovnih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Gordana Nikolića. Učestvovala je na 12 grupnih izložbi, ovo je njena prva samostalna izložba. Zbog građevinskih radova koji su u toku, dečije odeljenje na trećem spratu Narodne biblioteke Stefan Prvovenčanin neće raditi od 5. do 26. septembra. Korisnicima će i dalje biti na usluzi pozajmno odeljenje periodike i čitaonica na drugom spratu. Udruženje likovnih i primenjenih umetnika Kraljevo raspisuje konkurs za novembarski salon vizualnih umetnosti i tim povodom poziva sve zainteresovane likovne, primenjene i multimedijalne umetnike da učestvuju svojim radovima. Propozicija konkursa. Umetnik može da učestvuje sa najviše dva rada. Format slike, crteža maksimalne širine do 1,6 metara sa ramom. Za skulpture maksimalne dimenzije 1x1x1 metar. Na ime kotizacije zainteresovani treba da uplate na žiro račun udruženja 1000 dinara na broj 310-207-265-91. Kratku biografiju autora, adresu, telefon i e-mail poslati na CD ili na e-mail udruženja, radove, prijemni formular kao i priznanicu o uplaćenoj kotizaciji dostaviti poštom ili lično na adresu udruženja. Krajnji rok za slanje radova je petak 14. oktobar 2016. godine. Radove i molbe pristigle posle navedenog datuma nećemo uzeti u razmatranje. Otvaranje izložbe novembarski salon vizualnih umetnosti 2016. je utorak 15. novembra 2016. godine. U slučaju opravdanih okolnosti ovaj datum se može izmeniti. Organizator snosi većinu troškova. Organizator se obavezuje da odštampa katalog koji svi učesnici dobijaju besplatno. Izložba će biti selektovana i žirirana. Za prvi, drugi i treći nagrađeni rad obezbeđene su nagrade. Udruženje likovnih i primjenih umetnika Kraljevo se obavezuje da pristigle radove vrati autorima. Umetnici iz inostranstva ne plaćaju kotizaciju, već će uplatiti potreban devizni iznos za poštarinu povratka radova na poseban devizni račun. Organizator ne prihvata odgovornost nanete štete pri transportu i slanju radova.
Radove možete poslati na sledeću adresu. Udruženje likovnih i primljenih umetnika Kraljevo, Cara Lazara 51/1, 36.000 Kraljevo, sa naznakom za novembarski salon vizuelnih umetnosti. Telefon 064-1962-403 ili 064-895-1706. E-mail adresa kvlikovniprimenjeni@gmail.com, web sajt www.kvlikovniprimenjeni.com, radno vreme od ponedeljka do petka od 8 do 14 časova, subotom i nedeljom galerijam ne radi. Predsednik Udruženja likovnih i primenjenih umetnika Kraljevo je Ivan Milunović, diplomirani slikar. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Povoljne vremenske prilike omogućavaju nesmetano obavljanje saobraćaja. I pored povoljnih uslova vozite oprezno jer je na brojnim deonicama izmenjen režim saobraćaja zbog radova, pa je potrebno povećati oprez i smanjiti brzinu. A prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, danas od 7 do 19 časova biće izmenjen režim saobraćaja između Begaljičkog brda i petlje Mali Požarevac u smeru Beograd-Niš zbog radova na sanaciji oštećenog kolovoza. U toku izvođenja ovih radova saobraćaj će se odvijati krajnjom desnom saobraćajnom trakom. Radova ima i na popravci oštećenog kolovoza između petlje Orlovača i Ostružničkog mosta. Predviđeno je da radovi traju do 16. septembra, do kada će se vozila kretati usporeno uz naizmenično propuštanje. Aktuelni su i radovi na rekonstrukciji nadvožnjaka na pruzi Pančevački most Pančevo, zbog čega je zatvoren i izmenjen saobraćaj na prilazu mostu iz smera Pančeva. Vozači iz pravca Pančeva ka Beogradu do Pančevačkog mosta mogu da koriste alternativnu obilaznicu Pančevački put, Sebeš, put za Ovču, pa Zrenjaninskim putem do Pančevačkog mosta. Podsećamo da se saobraćaj u smeru ka Pančevu odvija uobičajenom trasom i bez izmena. Na usporenu vožnju treba računati i na kružnoj raskrsnici u Preljini, gde se radi na spajanju novoizgrađenog autoputa Ljig-Preljina sa državnim putem prvog B reda Preljina-Čačak. A i dalje je aktuelna obustava saobraćaja na mostu preko Zapadne Morave kod Čačka, pri čemu se saobraćaj preusmerava na gradske saobraćajnice. Za danas nisu predviđene obustave u saobraćaju između Niša i Pirota na deonici od Čiflika do Staničenja, a na našim graničnim prelazima, prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, zadržavanje za putnička vozila nisu duža od 30 minuta. I za kraj, obavezno koristite sigurnosne pojaseve, vozite bez žurbe i propuštajte pešake. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu, savet ili informacija iz oblasti saobraćaja, telefon našeg operativnog centra 1987 vam je uvek na raspolaganju. Svim vozačima želimo srećan put. Vreme danas sunčano i toplo, maksimalna temperatura 30 stepeni. Gledamo detaljniju vremensku prognozu. U Srbiji danas pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. Samo se još na jugu i jugozapadu očekuje promenljivo oblačno, ponegde sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren istočnih pravaca. Minimalna temperatura od 14 do 20 stepeni, maksimalno dnevno od 26 do 31 stepen. U Kraljevu danas pretežno sunčano i veoma toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. Vetar slab do umeren istočnih pravaca. Minimalna temperatura 20 stepeni, maksimalno dnevna 31 stepen.
Srbiji sutra pretežno sunčano i toplo uz lokalni razvoj oblačnosti, a na području Vojvodine uz promenljivu oblačnost biće uslovi za lokalne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab do umeren istočni i jugoistočni, minimalna temperatura od 12 do 20 stepeni, maksimalna dnevna od 26 do 31 stepen. U Kraljevu sutra pretežno sunčano i veoma toplo uz lokalni razvoj oblačnosti. Vetar slab do umeren istočni i jugoistočni, minimalna temperatura 19 stepeni, maksimalna dnevna 30 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju za ovu sredu, 14. septembar. Ostanite i dalje uz naš program i hvala vam na pažnji.